أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Svjedoci smo da je sva pažnja i briga usmjerena prema pandemiji koronavirus koji je zahvatio cijeli svijet, zahvatio ovaj dunjaluk. Ljudi koji žive danas su u velikom strahu i imaju paniku. To nam govori o čovjekovoj nemoći, a o Allahovoj dželešanu svemoći. I govori nam koliko nam je potrebna Allahova dželešanu pomoć. Uzvišeni Allah dželešanu nam kaže u Kur'anu Kerimu istagfirullah velillahi mulku samawati vel ard. Samo Allahu pripada vlast na nebesima i na zemlji. Wallahu ala kulli shay'in qadir. I samo je Allah dželešanu kadar svemu. Svi ljudi imaju priliku na ovome svijetu da zatraže pomoć od svoga gospodara, da mu pruži ruke, da ga zamoli. Allahova dželešanu vrata milosti su otvorena. Zato i ti sa svojom porodicom iskoristi ove dane da zamoliš svoga gospodara da nam pomogne u ovoj situaciji. Ono što mi kao ljudi smo dužni jeste da poštujemo stručne ljude, da poštujemo ono što nam oni kažu i ono na što nas oni usmjeravaju. U 18. godini po hidžri desila se velika epidemija kuga u Šamu. U tom trenutku je umrlo i preselo na ahiret oko 25.000 ljudi. Amr ibn As je izašao i obratio se narodu. Ako se ova bolest počne da širi, ona će se rasplamsati kao vatra. Zato izađite na brda. U tom trenutku spas je bio da na brdima se ta bolest nije širila. U današnje vrijeme ova bolest se brzo širi, što znači da mi moramo voditi računa o njoj. A poslanik Muhammed alejhi selam nas je poučio kako da postupimo u datom trenutku. Pa nam je kazao, ako čujemo da u nekom mjestu ima zarazna bolest, da ne odlazimo u to mjesto ili to područje. Kao da nam poslanik želi kazati, ne morate biti svjedoci dešavanja epidemije ili pandemije u nekom mjestu. A ako ste već u nekom mjestu gdje ima zarazna bolest, nemojte odlaziti iz tog mjesta. Što znači da moramo poslušati svoga poslanika ako želimo dobro i sebi i svojim porodicama. Zato iskoristi ovo vrijeme u svojoj kući sa svojom porodicom da moli svoga gospodara da podari izlaz ovom narodu i da uzvišeni Allah dželešanu nam podari spas svima nama koji danas živimo. Da nas Allah